Pozdrav svima, u ovoj lekciji želimo da rešimo jedan veoma zanimljiv zadatak gde ako nam je dato da je sinus od 20 stepeni jednako a, da vidimo koliko je sinus od 70 stepeni puta kosinus od 70 puta kosinus od 20 stepeni plus tangensna kvadrat od 70 stepeni. E sad, ideja ovog zadatka je za početak da sve predstavimo da bude od 20 stepeni, dakle ovaj sinus koji je od 70 stepeni i ovaj tangens koji je od 70 stepeni, da ih prebacimo da budu 20 stepeni. Kako ja mogu da napišem 70 stepeni? Ja 70 stepeni mogu da napišem kao 90 stepeni minus 20 stepeni. Tako da ću to da uradim kod ovog argumenta sinusa, a također ću to da uradim i kod ovog argumenta tangensa. Dakle, imat ćemo tangens na kvadrat, umjesto pišem 70, ja ću napisati 90 stepeni minus 20 stepeni. E sad, šta je nama 90 stepeni? Kako mi to možemo napišemo? Mi znamo da u trigonometriji kad imamo pi, da je to oznaka za ugao od 180 stepeni, a pi pola će biti polovina od 180 stepeni, odnosno 90 stepeni. Dakle, to će biti sinus od pi pola minus 20 stepeni puta kosinus od 20 stepeni i plus tangens na kvadrat, opet umjesto ovog 90 pišemo pi pola minus 20 stepeni. To je dalje jednako. E sada možemo da iskoristimo formule za svođenje na prvi kvadrant. Šta nam kazuju te formule? Te formule nam kazuju da ako imamo u zagradi neko pi pola ili 3 pi pola ili 5 pi pola i ostalo, da onda naša funkcija, u ovom slučaju recimo sinus, prelazi u svoju kofunkciju. Kofunkcija za sinus je kosinus i onda nam ostaje samo u zagradi kao argument ovo 20 stepeni. Također ovdje kosinus će biti pozitivan jer ovo pi pola minus 20, odnosno ugao od 70 stepeni, je ugao koji pripada prvom kvadrantu. Onda imamo ovdje kosinus od 20 stepeni plus, sad opet imamo ovdje situaciju u zagradi, opet nam se javlja pi pola i onda mi to prebacujemo, ovu funkciju tangens prebacujemo u svoju kofunkciju. Dakle, to će biti kotangens na kvadrat od ovo pi pola se gubi, ostane samo 20 stepeni. Ove zagrade nema potrebe da se pišu, ali ja sam pisao, nema veze. Znači, ovdje ćemo imati kosinus od 20 stepeni puta kosinus od 20 stepeni. To će biti kosinus na kvadrat od 20 stepeni plus, a ovdje će nam ostati kotangens na kvadrat od 20 stepeni. E sad mi imamo sinus od 20 stepeni da je a. Kako da nađemo koliki je kosinus i koliki je kotangens? Nacrtamo recimo trigonometrijski krug i sad kod tog trigonometrijskog kruga možemo da uzmemo da odredimo nekih 20 stepeni gdje je recimo da je ovdje tih 20 stepeni i sad mi znamo kod trigonometrijskog kruga da je ova hipotenuza dužine 1, pošto je to kružnica koja ima svoj poluprečnik dužine 1, tako da je ta hipotenuza dužine 1. E sad mi imamo da je nama sinus od 20 stepeni jednako a. A sa druge strane sinus od 20 stepeni, kada bismo ovdje primjenjivali ovu formulu, bi bila ova, da kažemo, naspravna kateta prema hipotenuzi. Tu naspravnu katetu možemo beležiti recimo ajde sa y, a ovu naleglu sa x ajde. Nije baš lep izbor promjenjivih, ali nema veze. Znači, sinus od 20 mogu i da predstavim kao to y kroz 1. Znači, nama je y kroz 1 jednako zapravo a, kad ovo ovdje izjednačim. Drugim rečima, nama će ova vrednost ovdje y biti jednaka a. Drugim rečima, mi ćemo imati taj trigonometrijski pravougli trougao, gdje će ovdje biti 20 stepeni, ovdje pravo ugao, mi smo rekli da će jedinica biti kao hipotenuza, a naspravna kateta će biti a. Kako onda mogu da nađem naleglu katetu? Naleglu katetu mogu da nađem primjenom Pitagorine teoreme. Hajde da je to neko slovo, rekli smo da je x. Znači to x na kvadrat mogu da nađem tako što oduzmem od hipotenuze ovu drugu katetu, dakle x će biti jednako koren iz 1 minus a na kvadrat. Dakle, ovo ovdje će nam biti koren iz 1 minus a na kvadrat. I onda kako ja mogu dobijem kosinus od 20 stepeni? Kosinus je nama odnos između nalegle katete
i hipotenuze, znači to je odnos između koren iz 1 minus a na kvadrat, to je nalegla kateta, kroz hipotenuza to je 1, pa sve to na kvadrat jer ovdje imamo kvadrat plus. A šta je kotangens? Kotangens je odnos između nalegle katete i naspravne katete, znači to će biti koren iz 1 minus a na kvadrat kroz a, pa sve to na kvadrat. Zašto sve to na kvadrat? Pa zato što je kotangens na kvadrat. I to je sada dalje jednako. To kada kvadriramo šta dobijemo, ovdje se izgubi koren, ostane 1 minus a na kvadrat kroz 1 i ovdje se izgubi koren, ostane 1 minus a na kvadrat kroz a, kada kvadriramo bude a na kvadrat, ovo sada dovedemo na zajednički tako što prvi razlomak proširimo sa a na kvadrat. 1 puta a na kvadrat bit će a na kvadrat, minus a na kvadrat puta a na kvadrat bit će a na četvrti, plus ovo sve prepišemo 1 minus a na kvadrat kroz a na kvadrat. To je dalje jednako, ovdje možemo poništiti a na kvadrat i minus a na kvadrat i ostaće 1 minus a na četvrti kroz a na kvadrat. I to je upravo rješenje ovog našeg zadatka. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.